Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ovo su najsretniji dani u novembru. Dobro zapamtite datume, oni vam donose najljepše darove u život. U novembru vlada energija koja nas potiče da se oslobodimo negativnosti i loše energije, prošlosti i nepovoljnih uspomena. Očekuje nas izuzetno dobro vrijeme za novi početak i šansa da promijenimo svijet oko sebe. Sudbina je u vašim rukama. Donosite dobre izbore i dobro će vas pratiti. Astrolozi otkrivaju kako će u novembru biti puno pozitivnih aspekata koji donose sreću i sjajnu transformaciju. U nastavku poslušajte koji su najsretniji dani u novembru ove godine i kako ih najbolje možete iskoristiti. 9. novembar. Opozicija Merkura i Sunca sa Uranom. Ovog dana bit će dvostruki aspekt Merkura i Sunca prema Uranu. Ova konfrontacija će biti najsnažnija ove jeseni, a posebno u novembru. Ovo je univerzalan dan koji vam donosi snažan poticaj za napredak. Mnogi ljudi će osjetiti priliv snage i energije. Pozitivne emocije izlaze na površinu, pa vas očekuje divan period za ljubav, flert i upoznavanje novih ljudi. Dani novembar, dan ogledala, najsnažniji energetski portal u godini. 11. novembar je dan ogledala, numerološki niz 11.11. Ovo je vibracijski snažan dan, dan kada primamo duboke duhovne poruke, imamo mogućnost duhovnog buđenja i razumijevanja svrhe naše duše. Ako postoji nešto što želite manifestirati, ovo je dan da odredite svoje namjere. Na ovaj dan mnogi od vas će imati veliki uspjeh na poslu, mnogima od vas će donijeti mnogo korisnih bonusa. Može povećati našu izdržljivost i emocionalnu čvrstinu. Na ovaj dan je bolje da ništa ne odlažete, već da djelujete smjelo i odlučno. novembar. Merkur ulazi u Strijelca. Merkur ulazi u Strijelca i boravi u njemu do 6. decembra. Ovaj period, posebno od 17. novembra, donosi odlično vrijeme za putovanje, pa možete otići na destinaciju o kojoj odavno maštate. Sjajna je prilika i da promijenite razne životne situacije, od renoviranja kuće do promjene posla i novih hobija. Od 17. novembra imate velike šanse da promijenite svoj život iz korijena. Sretno! novembar. Jupiter izlazi iz retrogradne faze. Najveći planet će se okrenuti 25. novembra, završavajući svoju retrogradnu fazu. Na ovaj dan i u nekoliko narednih mjeseci naša intuicija će početi funkcionisati ispravno. Unutarnji glas vas ne zbunjuje, već vas usmjerava. Bit ćemo inspirisani, puni unutarnje snage. Mnogi od nas će moći prestati razmišljati samo o sebi, fokusirajući se na voljene i svoju drugu polovinu. Ovo će biti od velike koristi za odnose, posebno sa partnerima i članovima familije. novembar. Opozicija Merkura i Marsa. Ova opozicija je odličan aspekt, posebno zato što su u pitanju planete Mars i Merkur. Biće to divan dan za samoizražavanje, za sastanke i za posao. Ovaj dan će vjerovatno biti najproduktivniji dan u mjesecu. Ne odlažite važne stvari. Novembar je sjajan period da razmotrite šta ćete poduzeti naredne godine, koje stvari trebate odbaciti, a šta prihvatiti, usvojiti i promijeniti u svom životu. Neka od ovog mjeseca započne vaš put pozitivne transformacije. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.